sezona za našu školu bila je izuzetna. Tradicionalno naši učenici ostvarili su izuzetne rezultate na svim takmičenjima, a verujte, bilo je mnogo takmičenja. Iz jezične kulture, književne olimpijade, iz geografije, istorije, fizike, matematike, biologije, programiranja, sportskih aktivnosti, različitih smotri, predstavljanja, multimedijima, naši učenici obavljali prebrnu. Takođe, imali smo izuzetnu čast da nas da naša jedna učenica predstavlja našu školu i naš grad u centru na konferenciji gde zaista se okupljuju mladi naučnici iz cele Evrope. Jedna zaista izuzetna, uspešna takmičarska sezona. Ali htela bih da kažem da ovi rezultati koje ćemo sada pomenuti i koje postavljamo ovih dana su zasluga talenata ovih učenika, ali i vrednog marljivog rada nastavničkog kolektiva, odnosno njihovih mentora, profesora koji su sa njima radili. I najbolji način da se slobodno vreme provede u ovom današnjem vremenu jeste baš to rad na sebi, van nastavne aktivnosti, priprema za takmičenja, nadogradnja znanja kao neka osnova i put za njihovu dalju budućnost i opredeljenje za fakultete.